slušalci, želimo vam dobro jutro iz studija IS Radija, Radija Grada Istočno Sarajevo, 9 časova i vrijeme je odvojeno za gosta. Javno komunalno preduzeće Sokolac osnovano je 2013. godine odlukom Skupštine opštine Sokolac. Ono što je karakteristično za ovo preduzeće je to da se ono posebno širilo tako da danas obavlja 4 komunalne djelatnosti. Tim povodom jutro se razgovaramo sa Dejanom Tomićem, direktorom javnog komunalnog preduzeća Sokolac. Dobro jutro i dobrodošli u studiju IS Radija. Dobro jutro, bolje vas našli. Hristos Vaskrse. Vajestinu Vaskrse. Gospodine Tomiću, što je osnovna djelatnost javnog komunalnog preduzeća Sokolac i u kakvom stanju je trenutno javno komunalno preduzeće Sokolac kada je poslovanje u pitanju? Pa javno komunalno preduzeće Sokolac, kao što ste vi napomenuli, je osnovano 2013. godine odlukom Skupštine opštine Sokolac. Od dana osnivanja preduzeće se uspješno odgovaralo svojim obavezama i veoma i kroz vrijeme se širilo i danas obavlja 4 komunalne djelatnosti. Osnovna djelatnost preduzeća prenosi i distribucija toplotne energije, zatim usluge zajedničke komunalne potrošnje, pružanje pogrebnih usluga, zbrinjavanje otpada i stambenih poslovnih prostorija. Pored 24 stalno zaposlena radnika, poslovna djelatnost preduzeća takve da u sezoni je potrebno angažovati nove radnike, pa to rješavamo ugovorom o djelu. Cijelo ovo vrijeme poslovanja, već šesta godina kako preduzeće uspješno i pozitivno posluje, tako da smo, ja kao direktor preduzeća sam zadovoljan i radom i saradnjom sa lokalnom zajednicom. Naročito želio da ovom prilikom se zahvalim na bezrezervnoj podršci i korektnoj saradnji načelnik gospodin Milovanu Bjelici. Prema planu i programu u skladu sa zakonskom regulativom sezona grijanja u Sokolcu predviđena je do sredine aprila. Međutim, vaša grijna sezona je juče završena. Da li ste zadovoljni stanjem na mreži u proteklom periodu? Pa, grijna sezona počinje 10. oktobra, završava se 15. aprila. Kao i proteklih godina, ovu grijnu sezonu su produžili 14 dana. Možemo reći da smo zadovoljni uspješnom grijnom sezonom. Naravno, imali smo određenih problema na samoj mreži i na nekom postrojenju koje smo uspješno uz naš dobar tim rješavali. U novu sezonu grijnu smo ušli dosta spremni za razliku od proteklih. Već na proljeće prošle godine krenuli smo sa pripremama i sanacijama određenih dijelova na mreži i na samom postrojenju. Zbog mreže koja je stara, problemi sa kojima se suočavamo svakodnevno su neizbježni. Troškovi za rekonstrukciju mreže su ogromni, tako da nismo mogućnosti riješiti ovaj problem u potpunosti, već problemima prilazimo selektivno. Ali težite ka napretku i poboljšanju trenutnog stanja. Da. Jesu li imali dovoljno energenata za ovu grejnu sezonu? S obzirom na uslove i na probleme koje se javljaju na tržištu, pošto toplana koristi osnovni otpad je drvni otpad, piljevna je sječka, ali kao i proteklih godina uredno snabdijevanje gradom toplotnom energijom je bilo tako i ove godine i nismo imali nekih velikih poteškoća kod nabavke i neprekidno smo isporučivali toplotnu energiju ka krajnjim korisnicima. Da li postoje određeni ugovori sa pojedinim dobavljačima o dopremanju određenih količina za ogrev? Pa da, naravno da postoji. Naš trenutno najveći i najizbiljniji dobavljač šumskog gazdinstva Sokolac. Imamo ugovore i sa određenim drvoprerađivačima na našoj lokalnoj zajednici, tako da nema neke velike poteškoće. Gospodine Tomiću, mali procenat naplate usluga je problem sa kojima se susreće komunalno preduzeće na Sokolcu već duži period. Koliko je nenaplativih potraživanja? Pa veliki problem je naplata potraživanja za usluge centralnog grijanja. Pokušavamo na sve načine da naplatimo potraživanja, šaljemo opomene, dajemo mogućnost reprograma korisnika koji imaju dugovanja prema preduzeću i na kraju pokrećemo postupak naplate potraživanja pred Osnovnim sudom Sokolcu. Trenutna potraživanja za usluge isporuke toplotne energije iznose
443.681 konvertibilnu marku, a za odvoz komunalnog otpada 176.925 konvertibilnu maraka. Javno komunalno preduzeće zagrijeva negdje oko 26.195 metara kvadratnih, od čega je 19.329 metara kvadratnih odnosi na fizička, ostalijodna pravna lica, zdravstvene i vaspitne ustanove. Da kažem da cijena grijanja po metru kvadratnom za fizička lica iznosi jednu konvertibilnu marku plus PDV na periodu 12 mjeseci. Za pravna lica 3 konvertibilne marke na po metru kvadratnom na periodu isto 12 mjeseci plus PDV i za zdravstvene vaspitne ustanove marka 60 plus PDV na bazu 12 mjeseci. Kada već pominjemo odvoz komunalnog smeća, da li je glavna deponija dovoljno udaljena od grada kako ne bi uticala na život stanovništva i koliko se o tome vodi računa? Pa mi dosta vodimo računa o ekološkom stanju na našoj opštini. Naravno je dovoljno udaljena, računamo na to sve. Na području opštine Skolac nemamo deponiju. Deponija koju mi odvozimo smeće nalazi se na teritoriji opštine Rogatica i opština Skolac plaća naknadu za održavanje deponije na godišnjem nivou koja je predviđena skupštinskom odlukom negdje oko 50.000 konvertibilnih maraka. Jedna od vaših nadležnosti je održavanje i prodaja grobnih mjesta. Što obuhvata pomenuta djelatnost? Pa 28.7.2014. godine vršimo pogrebne djelatnosti na lokalitetu Polja. To je održavanje groblja, sahranjivanje umrlih i planska izrada grobnih mjesta. I svakodnevno vršimo pružanje administrativnih usluga porodicama pokojnika. Rukovodstvo komunalnog preduzeća dalo je financijsku podršku u rekonstrukciji stadiona Bare. Bila je na raspolaganju radna snaga komunalnog preduzeća, pa i vi sami ste učestvovali u izvođenju radova. Da, učestvovali smo u izvođenju radova na gradskom stadionu Bare. To je bio projekat koji je finansirala Evropska unija za 100 godina fudbala na Sokolcu pod sredstvom UNDP-a. Učestvovala je naravno lokalna zajednica gdje i naše preduzeće uzelo određena učešća u samim tim radovima. Obezbijedili smo određen dio materijala, radnu snagu. Tako da sam i sam učestvovao u tome svemu. Što je potrebno da bi jedno preduzeće uspješno djelovalo i kakvi su vaši naredni planovi? Pa da bi jedno preduzeće uspješno poslova treba prije svega racionalno koristiti raspoložive resurse, također neophodno je prihvatiti dešavanje u okruženju koje mogu da učestvuju, utiču na obavljanje djelatnosti preduzeća. Kada govorimo o tome, ovdje prije svega mislim na praćenje projekata na koje preduzeće može da konkuriše. Osim korištenja šansi za unapređenje rada preduzeća putem projekata, ne treba zanemariti ni radna iskustva sa drugim preduzećima u okruženju. Do sada je naše preduzeće uspješno iskoristilo dva projekta za Fond za zaštitu životne sredine i energetske efikasnosti, gdje smo imali dva ozbiljna projekta koje smo uspješno realizovali i stekli smo određena iskustva u tim projektima i u narednom periodu planiramo da nastavimo sa apliciranjem, tako da bi mogli realizovati još određeni broj projekata. Gospodine Tomić, hvala vam na gostovanju. Hvala vama na pozivu. Tako dobro. Poštovani slušalci, bio je to Dejan Tomić, direktor javno-komunalnog preduzeća iz Sokolca. Hvala vam na pažnju, ostanite uz jutarnji program IS Radija.